Pred nama je još jedan infoblok koji donosi značajne odluke, brojne novine. U Negotinu održana 20. sednica Skupštine opštine Negotin. Vremenski uslovi pogoduju da se izvedu određeni poljoprivredni radovi. U osnovnoj školi Branko Radičević u Negotinu svečano otvorena fiskulturna sala. U utorak će u istočnoj Srbiji biti sunčano vreme, a duvaće i slab severozapadni veter. Ujutru 3, oko podneva 12 stepeni. U Negotinu je ovog ponedeljka održana redovna 20. sednica Skupštine opštine Negotin. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su odluku o budžetu opštine Negotin za 2016. godinu, koji će iznositi 1.570.617.000 dinara i za stotinak miliona biće veći u odnosu na ovogodišnji. Takođe, odbornici su utvrdili visinu lokalnih komunalnih taksi za narednu godinu, a usvojili predložene programe rada javnih preduzeća, građevinsko zemljište i komunalne delatnosti finansijskim planovima za 2016. godinu. Na dnevnom redu nalazio se još jedan rebalans ovogodišnjeg budžeta, kao i više drugih tačaka iz domena rada lokalnog parlamenta. Kao najvažniju odluku odbornika lokalnog parlamenta na posljednjem 20. zasedanju Skupštine opštine Negotin, održane u ponedeljak 21. decembra u Negotinu, izdvajamo donošenje odluke o budžetu opštine Negotin za narednu 2016. godinu. Predlog ove odluke iznala je Valentina Đuričić, načelnik odeljenja za budžet, finansije i lokalnu poresku administraciju, koja je tom prilikom istakla da se na donošenje ove odluke čekalo na pojedine saglasnosti i usklađivanje sa republičkim propisima, kao i da će budžet za iduću godinu biti veći za stotinak miliona dinara, kojim je inače predviđeno novo kreditno zaduženje kod poslovnih banaka. Ukupno planirani prihodi i primanja, kao i ukupni rashodi i izdaci za 2016. godinu iz izvora 01 iznose 1.207.334.000 dinara. Ukupno pak planirana sredstva sa svim izvorima, znači iz drugih izvora, iz viškova, iz donacija koja dolaze, to je 1.000.000 planirana, 570.617.000 dinara. Novina je ovde što smo u ovoj odluci predvideli da ove godine idemo i sa zaduženjem kod poslovnih banaka u iznosu od 100 miliona dinara, jer smo predvideli da ćemo ove godine ovaj budžet ići u investicije, najviše je faktički predviđeno za izgradnju zgrade i građevinskih objekata. Značajna sredstva, kako je istakla Valentina Đuričić, bit će i naredne godine uložena u kapitalne investicije u gradu i seoskim mesnim zajednicama. Pre svega to je rekonstrukcija ulice Stefanije Mihajlović u iznosu od 62.500.000 dinara, rekonstrukcija kišnog kanala, čitaću naravno veće cifre, a neću sve, koje se nalaze u kapitalnim projektima, rekonstrukcija kišnog kanala, izrada trotoara, naselje Radovečki put, leva strana, u iznosu od 15 miliona dinara, rekonstrukcija dečijeg igrališta sa sportskim terenom u naselju Borska u iznosu od 10 miliona dinara, rekonstrukcija betonskog kanala za odvod atmosferskih voda u naselju Borska 7,5 miliona dinara. Također smo predvidjeli izgradnju saobraćajnice u naselju Miloševski put od 10 miliona dinara, nastavak izgradnje fekalne kanalizacije i vodne mreže po 10 miliona dinara za svako od ovih investicija. Jedno veliko izdvajanje koje prati seoska mesna područja, to je izrada tehničke dokumentacije za projekat primenjenih hidrogeoloških istraživanja, elaborat o rezervama podzemnih voda, projekat održivog korišćenja podzemnih voda na izvorištu i projekat za dobijanje vodne dozvole u iznosu od 29.500.000 dinara. Na predloženi budžet za narednu godinu opozicija je i ovog puta imala više primedbi, a Radmila Gerov, šef odborničke grupe Liberalno-demokratske partije, naglasila je da budžet nije planiran na realnim pretpostavkama prihoda i da će nužno pretrpeti više izmena tokom naredne godine. Predloženi budžet za 2016. godinu koji ćete vi sada izglasati, znači danas, sigurno je da će pretrpeti promene u narednoj godini. Ne samo zato što su nerealno procenjeni prihodi, ali ako ste imali prilike da vidite, sprema se novi zakon koji u javnoj raspravi o finansiranju lokalne samouprave. U tom smislu će mnogi prihodi koje ste vi ovde predvideli biti ukinuti ili značajno umanjeni, što znači da će od ovih predviđenih 1,5 milijardi ili 1,2 milijarde iz izvora 01 vama biti smanjeno bar 300 miliona dinara.
Pojedine zamerke na predloženi budžet iznao i dr. Tihomir Milovanović, kao i nekoliko drugih odbornika, a na ove primedbe odgovorio je predsjednik opštine Negotin Jovan Milovanović. Vi ste svesni u kakvim turbulentnim vremenima živimo, tako da nijedan plan nije 100% ostvariv, pa da se mi kao odgovorna vlast trudimo da to tako bude. Što se tiče budžeta i očekivanog priliva, tačno je da postoji rizik da ne bude ostvaren, ali tokom godine mi ćemo sprovoditi akcije koje su potrebne da ovo što smo planirali i sprovedemo. Odbornici lokalnog parlamenta na 20. sednici usvojili su programe i planove rada za iduću godinu javno-komunalnog preduzeća Badnjevo, gde se kao najvažnije investicije od oko 30 miliona dinara izdvaja rekonstrukcija toplodalekovoda u naselju Borska, kao i javno preduzeća za građevinsko zemljište sa finansijskim planom od 443 miliona dinara, od kojih će se značajna sredstva od preko 120 miliona dinara izdvojiti za kapitalne radove na rekonstrukcijama ulica i puteva i obnavljanju drugih građevinskih objekata. Na dnevnom redu nalazio se i još jedan rebalans ovogodišnjeg budžeta, kojim je samo došlo do preraspodele sredstava na budžetskim pozicijama. Odbornici su posle isteka mandata imenovali i novog vršioca dužnosti direktora Negotinskog doma kulture Stevan Mokranjac, a usvojeno je i više drugih odluka i rešenja iz domena rada lokalnog parlamenta. Odbornici iz Skupštine usvojili su budžet opštine Kladovo za 2016. godinu, koji je projektovan na 660,6 miliona i za oko 4% niži u odnosu na ovogodišnji, koji je planiran u iznosu od 687 miliona dinara. Budžetski prihodi planirani su u iznosu od 627,8 miliona dinara, sopstveni prihodi korisnika budžeta učestvovaće se 26,7 miliona dinara, dok su prihodi od drugih nivoa vlasti planirani u iznosu od 3,9 miliona dinara. Prvi put u narednoj godini ključki domaćini koji se bave zemljoradnjom mogu računati na subvencije iz Fonda za poljoprivredu u iznosu od 15 miliona dinara. Hidroelektrana Đerdap 1 za 6% više je premašila plan proizvodnje struje za prvih 10 dana u decembru, jer je EPS umjesto 177 miliona kWh struje isporučila 188,3 miliona kWh električne energije. Od početka godine hidrocentrala kod Kladova proizvela je 4,9 milijardi kWh struje ili oko 93% od plana za taj period. Pri trenutnom dotoku od 3200 kubika vode u sekundi, naša najveća hidroelektrana dnevno proizvodi 9,5 miliona kWh struje. Dinamički plan za decembar je 367 miliona kWh struje, a da li će biti realizovan zavisi od hidrologije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je da u sistemu socijalne zaštite ne postoji višak zaposlenih i poručio da su oni jedan od najboljih delova Srbije. U samoj socijalnoj zaštiti neće biti smanjivanja zaposlenih, ali ima smanjivanje u ministarstvu, dakle u PIO fondu i Nacionalnoj službi za zapošljavanje, rekao je Vulin. On je kazao da je u socijalnoj zaštiti zaposleno oko 14.000 ljudi koji brinu o više od 3,3 miliona korisnika. Na upravo završenoj manifestaciji Čove godine među nagrađenima u jednoj od kategorije pojedincu koji je pre odlaska u penziju bio zaposlen u sistemu socijalne i porodične zaštite našla se i Radmila Mitrović iz Negotina. Reč je o priznanjima koje Ministarstvo za rad dodeljuje ustanovama izuzetnim pojedincima koji rade u sistemu socijalne zaštite ili pomažu. Ovom prilikom Vulin je kazao da se to ministarstvo uklopilo u maksimalno dozvoljeni broj zaposlenih u socijalnoj zaštiti. Ove godine veliki broj izbjeglica prošao je i kroz Zaječar. Posljednjih nekoliko dana i nedelje pojačan je broj migranata, među kojima je veliki broj dece. Pomoć im pruža i Crveni krst iz Zaječara. Prema podacima ove godine kroz Zaječar je prošlo oko 2.500 migranata. Kažu iz Crvenog krsta koji su počeli da im pružaju određenu vrstu pomoći 1. avgusta. Iako Zaječar nije na glavnim rutama, delimično na graničnim prelazima, što omogućava veći priliv migranata. Kad smo počeli da se organizovano, znači Crveni krst uključuje u aktivnosti koje dočeka ovih migranata i zbrinjavanja, najveći broj je bio u avgustu i septembru, znači kad je počelo lošije vreme, od oktobra broj se smanjio, mada poslednjih nedelja i dalje povećao, nešto je povećan broj. Povećan je broj dece, Caritas je obezbedio nešto obuće, obezbedio znači, odela za tu decu, za opšte migrante, znači dalje se oni dodeljuju se paketi hrane, higijene u okviru svojih znači, mogućnosti. Znači, obezbeđuje se adekvatna zdravstvena zaštita. Znači, po pozivu, ukoliko je neko od njih bolesan lošeg zdravstvenog stanja,
ili deci s temperaturom, mi smo to imali kao zdravstveni centar i zbrinjavali smo po pozivu znači, lokalnih samouprave, odnosno mesnih zajednica, savjeta mesnih zajednica na teritoriji koji se našli, naravno to Šipikovo koje je blizu graničnog prelaza. I to je uglavnom sve funkcioniše, organizovano je, kažem nešto je smanjeno, posljednje nedelje broj se povećava i mi smo uvijek spremni da Crveni krest u okviru svojih mogućnosti od svog mandata, znači da bude partner u zbrinjavanju tih migranata i da se adekvatno pruži adekvatna zdravstvena zaštita, odnosno da se obezbedi adekvatan smeštaj i da i ishrana dok borave na teritoriji ponekad i po nekoliko, samo nekoliko sati. Dr. Đorđević kaže da su oni uglavnom iscrpljeni, ali da nije zabeležen slučaj ozbiljnijeg zdravstvenog problema. Uglavnom su iscrpljeni, to im je glavna odlika, znači svih tih odraslih, a pogotovo dece, znači jer su dugo pešače, znači neadekvatna ishrana, to je neregulisan njihov status u pojedinim tim zemljama dok tranzitim, dok dođu do nas i tu su uglavnom takve, znači osobe bez nekih jakih zdravstvenih tegoba, ali uglavnom po svijetu je iscrpljeno što može da indukuje, znači da izazove bolesti jer je smanjen imunitet svakako kod svih, pogotovo kod dece. Iz Crvenog krsta u Zaječaru kažu da će Srbija i Crveni krst Srbije, ukoliko bude većeg broja migranata, uložiti dodatna sredstva. Iako je sezona radova u polju prošla, ovako vreme se relativno visokim temperaturama za ovo doba godine omogućava i ratarima, ali i voćarima da obave posljednje radove pred sneg koji se očekuje. Oni koji to nisu radili još uvijek mogu da obave pripremu zemljišta za prolećnu setvu, dok voćari mogu krenuti rezidbu voća. Pšenica je za sad u dobrom stanju jer još uvijek nema niskih temperatura, mada bi joj dobrodošao snežni pokrivač, kažu stručnjaci, i govore o tome šta je pogodno raditi sada kada je poljoprivreda u pitanju. Vremenski uslovi na području Zaječarskog okruga u sezoni u kojoj smo imali setvenu i predsetvenu pripremu zemljišta veoma su bili povoljni zbog čestih i obilnih padavina, naročito u novembru mesecu. Upravo to je uticalo na povoljni vodno-vazdušni režim u zemljištu, kažu stručnjaci, uz napomenu da je zemljište na našem podneblju veoma specifično, zbog čega su potrebni određeni uslovi. Našoj teritoriji je dominantan tip zemljišta smonica, preko 90% ukupnog zemljišta na području Zaječarskog okruga je upravo ta smonica i razni varijeteti smonice, znači smonica u oglejavanju i smonica, da tako kažem, tipična ona koja zahteva određene uslove, da tako kažem, za obradu zemljišta. Vrlo je specifična, znači moramo ispoštovati tačno određenu količinu vlage koja je potrebna da bi se ta obrada zemljišta obavila na pravi, odnosno adekvatan način. Može se reći da je ove sezone, da su uslovi što se tiče padavina bili idealni za obradu zemljišta, za oranje, pre svega duboko oranje, kao i za predsetvenu pripremu i za samu setvu. Tako da je 90 i nešto procenata ukupnih površina koje su planirane za setvu upravo i poorano, što je dobro, jer ta duboka jesenja obrada ima svakako značaja u daljem toku tih poljoprivrednih radova, jer samim tim kada se izvrši duboka obrada zemljišta u jesen, to se stvaraju se povoljni uslovi za vazdušno i vodni režim u zemljištu, znači samim tim probija se taj plužni đon koji se stvara dugogodišnjom plitkom obradom. Na taj način se stvaraju uslovi da se akumulira što veća količina vlage u zemljištu, a samim tim preko zime kada nastanu mrazevi utiče i na fizičko-hemijske osobine zemljišta, znači dobra rastresitost zemljišta i samim tim bit će i dobra predsetvena priprema za prolećne radove. Za jesenju setvu i radove također je karakteristično i to da ovi vremenski uslovi, kada je pored vlage bitna temperatura, svakako su pogodovali za dobro obavljanje jesenje setve, naročito strnih žita, ali su isti prouzrokovali i bolesti štetočina. Naročito na strnim žitima pojavljuje se znači ta neka mreža sa pegavost koja može znači da ugrozi prinos žitarica. Takođe na ječmu se znači pojavila, imam nešto pojave na pojedinim, da tako kažem, sporadičnim slučajevima i pepelnice,
i pegavosti sive na pšenici, koja može svakako da utiče kasnije na prinos i kvalitet prinosa kod strnih žita. Ono što svakako nije poželjno što se tiče strnih žita jeste to da nemamo trenutno snežnog pokrivača. Na našu sreću nema toliko ni jutarnjih mrazeva, temperature nisu nešto drastično u minusu, neki jutarnji mrazevi su od minus 2-3 stepena, ali ukoliko se pojave veći mrazevi i to potraje malo duže, može biti problem kod pšenice, s obzirom da nema snežnog pokrivača i da pšenica, inače žitarice, nisu dobro zaštićene, što se tog dela tiče. U prvoj i drugoj dekadi decembra meseca na teritoriji Zaječarskog okruga nije bilo padavina, tako da se rezerve vlage postepeno troše i za sada može se reći da i od jutarnjih ovih, da tako kažem, rosa. Vlage trenutno ima dovoljno za žitarice, mada ukoliko se ovakav trend vremena nastavi sa visokim dnevnim temperaturama i bez padavina, može se dovesti u pitanje i količina vlage neophodne za dalji rast i razvoj žitarica. Direktor Vladine kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević izjavio je da lokalne samouprave koje žele da njihove javne zgrade budu renovirane treba da dostave spisak objekata za sanaciju, listu radova i procenu troškova do 31. decembra tekuće godine. Blagojević je rekao da u Srbiji ima 3000 škola, domova zdravlja i vrtića koje treba obnoviti i da očekuje da polovinom januara 2016. godine kancelarija napravi bazu podataka ustanova koje treba renovirati. Kako je naveo, obnova škola i domova zdravlja finansiraće se iz donacija i određenih kredita koji nisu iskorišćeni, ali je naveo mogućnost finansiranja iz budžeta. U svakom slučaju ne planiramo zaduživanje kroz uzimanje novih kredita, kazao je Blagojević. U osnovnoj školi Branko Radičević u Negotinu svečano je otvorena fiskulturna sala. Salu su otvorili, između ostalih, i državni sekretar Ministarstva omladine i sporta, gospodin Predrag Peruničić, i predsjednik opštine Negotin, gospodin Jovan Milovanović. Izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi Branko Radičević započeta još pre više od 10 godina, ali se zbog niza događaja i finansijskih prepreka ona odužila sve do današnjih dana. U njenoj izgradnji učestvovalo je Ministarstvo za obrazovanje i tehnološki razvoj sredstvima za realizaciju projekata NIP-a, ali i budžet opštine Negotin. Ipak, posle mnogo godina od početka gradnje, osnovna škola Branko Radičević dobila je danas konačno savremenu i moderno opremljenu fiskulturnu salu, ali po svojim kapacitetima ona će istovremeno obezbediti i prostor mnogim sportskim klubovima i udruženjima u gradu. Ovaj objekat je zavredio svečano otvaranje, mada s obzirom na dužinu trajanja izgradnje ovog objekta nije razlog neki preterani za slavlje, jer je spletom okolnosti ova škola, jako najmlađa na teritoriji opštine Negotin, nije imala fiskulturnu salu od njene izgradnje pa sve do sada. Različiti su razlozi za to, ne bi se osvrtao na probleme koji su doveli do ovako dugotrajne izgradnje ovog objekta, ali evo, nalazimo se sad pred završenim objektom. Svojim uličnim učešćem i pritiskom sam ubrzo poslednjih meseci rešavanje administrativnih problema i došli smo do upotrebne dozvole za ovaj objekat, koji će služiti ne samo đacima ove škole, nego će i drugim klubovima radi treninga, što je neophodno za razvoj sporta na teritoriji opštine Negotin. Kapaciteti na teritoriji opštine Negotin što se tiče infrastrukture, sportske infrastrukture, su u lošem stanju, tako da će ovaj objekat doprineti rastrećivanju gužve koja u terminima za vežbanje naših klubova je izražena. Zbog dužine trajanja njene izgradnje danas više ne postoje potpuni podaci o visini vrednosti ove investicije, ali po njenoj veličini, opremljenosti i korisnim površinama bit će ovo još jedan vredan sportski objekat u Negotinu. Površina hale je 800 kvadrata, sam teren je površine 400 kvadrata, sadrži znači tri terena za odbojku, rukomet i košarku, tu su slačionice kao i dve male sale. Izaći ćemo u susret znači, klubovima i svim zainteresovanima i sportskim organizacijama. Prvenstvo će biti namenjeno za ostvarivanje obrazovno-vaspitnog rada, ali imat ćemo termine i koje ćemo u saradnji sa opštinom i dati i ponuditi sportskim klubovima. Sportsku salu u osnovnoj školi Branko Radičević svečano su otvorili i predali na korišćenje učenicima i nastavnicima ove škole i čitavom gradu predsjednik opštine Negotin Jovan Milovanović i državni sekretar Ministarstva omladine i sporta Predrag Perunović,
koji je i pozdravio sve prisutne na otvaranju u sportskoj sali. Mi želimo da napređujemo, želimo da stvaramo, kao i uvek. Sport je najveći brendova, ako nije najveći brend Srbije. I meni je drago kad se ovakvi sportski tereni otvaraju, jer sigurno da mnogo znači da normalan način funkcionisanja jednog društva, odnosno kvaliteta života. Mi smo ove godine napravili jednu funkcionalnu trenutku zajedno sa okolom samoupravom ministarstvo, da neće biti sigurno kraj naše saradnje, da sigurno će kvalitetan početak da bude, jer naš zadatak da pratimo, pazimo i gdje god možemo da zajedno sa okolom samoupravom radimo, ne samo profesionalno sport i ne samo masovnost, ali su ciljeve nego i u okviru programa svečanog otvaranja sportske sale u osnovnoj školi Branko Radičević, učenici ove škole, članovi sportskih sekcija i školskog hora, kao i gosti, članovi gimnastičkog kluba Hajduk Veljko, izveli su i kraći muzičko-sportski program. Završenik utakmice matične biblioteke Svetozar Marković u Zaječaru organizuje novu tribinu utorak 22. decembra u 18 časova. Tema ovog okupljanja su pejzaži završenih umjetnika iz zbirke Narodnog muzeja Zaječar, o kojima će govoriti kustos muzeja Nina Pogačić. Muzej Krajine u saradnji sa Asocijacijom za razvoj opštine Negotin u sredu 23. decembra tekuće godine u 17 časova u galeriji muzeja Hajduk Veljka organizuje izložbu Ja građanin, koju će naši sugrađani moći da pogledaju do 26. decembra. Reč je o međunarodnoj izložbi fotografije iz Poljske, Češke, Slovačke i Srbije. Povodom predstojećih božićnih i novogodišnjih praznika očekuje se povećana prodaja i upotreba pirotehničkih sredstava. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih i nestručnih lica na mestima koje za to nisu predviđene i odobrena, kao što su pijace, ulične tezge i kod uličnih prodavaca koji vrše nedozvoljen promet pirotehničkih sredstava. Podsjećamo da je zakonom izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj lica, kao i prodaje pirotehničkih sredstava maloletnim osobama. Također, iz policije napominju da izvođenje vatromete mogu vršiti samo za to ovlašćena pravna lica na odobrenoj lokaciji uz rješenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Usled nepravilne upotrebe pirotehnike može doći do teških povreda sa trajnim posljedicama, nastanka požara, uznemiravanje građana i narušavanje javnog reda i mira. Ovlašćena službena lica Ministarstva unutrašnjih poslova aktivno sprovode sve mere aktivnosti u skladu sa zakonom kako bi se sprečila neovlašćena prodaja i upotreba pirotehničkih sredstava. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova podsjećaju da će fizička i pravna lica koje neovlašćeno prodaju pirotehnička sredstva biti sankcionisana u skladu sa zakonom, a pirotehnička sredstva bit će im oduzeta. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji prvog dana zime biće sunčano vreme, duvaće slab severozapadni vetar, minimalna temperatura 3, najviša dnevna 12 stepeni. Prema sezonskoj prognozi, predstojeća zima u Srbiji biće blaga, što potvrđuju i najavljene vremenske prilike za narednih nekoliko dana. U utorak će oblačno sa kišom biti u centralnim, severnim i severozapadnim predelima Evrope, a sneg se očekuje na zapadu Skandinavije i na severu Rusije. U ostalim predelima predviđanje su da će biti uglavnom suvo, pretežno sunčano i relativno toplo. Najhladniji glavni evropski grad biće Helsinki sa 3, najtopliji Lisabon gde se najavljuje 18 stepeni.
Na Balkanskom poluostrvu drugog radnog dana ove nedelje jutro sveže, ponegde maglovito, tokom dana sunčano i relativno toplo za ovaj period godine. U pojedinim nizijama i kotlinama magla se očekuje tokom celog dana. Najviša temperatura od 10 do 16, u predelima sa maglom hladnije. U Srbiji 22. decembra jutro sveže, ponegde sa maglom i mrazem. Tokom dana sunčano i relativno toplo vreme za ovaj period godine. Minimalna temperatura od minus 4 do 4, najviša dnevno od 8 do 14. U predelima sa maglom malo hladnije vreme. U istočnoj Srbiji ovog utorka sunčano vreme. Duvaće i slab severozapadni veter. Ujutru 3, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Slično vreme i narednih dana. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblok. Hvala vam na pažnji i ako želite da budete u toku sa svim aktuelnim dešavanjima, ostanite i dalje uz naš program.